od 10 časova naši najmlađi Aleksinčani imaće prilike da prošetaju zajedno sa Deda Mrazom kroz naš centar, kroz Aleksinac i da tom prilikom dobiju nešto od poklona naši najmlađi. To je inače tradicionalno šetanje Deda Mraza kroz Aleksinac i obilazak dečijeg odelenja zdravstvenog centra kod nas i dece koja se tog momenta budu zatekla u bolnici dobit će po koji paketić od pozorišta. Ja bi ovom prilikom i pozvala naše najmlađe da od 11 časova dođu i pogledaju predstavu novogodišnju u kojoj je naravno i Deda Mraz i da se malo zabave, eto da kažem, dan pre nove godine.